Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstres Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Glumac Burhan, koji glumi lika Aziza iz serije Manet, dao je intervju juče na jednom kanalu u kojem je pričao o seriji i Sili Halilu. Za Halila Ibrahima Džihana je rekao: "Mi smo kao porodica i bili smo sretni, ali ne znam šta se desilo. Ja i Halil smo se po završetku druge sezone zagrlili. Tada smo se vidjeli zadnji put. Također ne znam šta se desilo između Sile Turkoglu i produkciji. Ali je dodao, Sila mi je prijateljica. I ona je jako dobra djevojka. Talentovana glumica. Toliko je talentovana da može glumiti bilo kakvu ulogu. I da je negdje zgrožen. Kako kanal može pričati o Sili, djevojci, sa samo 23 godine, bez sažaljenja i milosti, da ne poštuju njene rad i trud. Isto tako i za Halila, poštujem ga. Jako dobro, i on mi je dobar prijatelj. On mi je rekao da njegova uloga još traje, ali kada su ga pitali za sezonu 3, rekao da još nisu imali sastanke i da ništa se ne zna. Tako da mnogi šire velike dezinformacije vezano za sezonu 3. Veliki pozdrav."